Kina upozorava Ameriku, ne činite to. Zvanični Peking reagovao je na najave da će predsjedavajući predstavničkog doma Sjedinjenih Američkih Država Kevin McCarthy posjetiti Tajvan ovog proleća, pozvavši Washington da se pridržava principa jedne Kine, te da se uzdrži od bilo čega što bi moglo da utiče na bilateralne odnose. Kina se protivi bilo kakvoj zvaničnoj interakciji sa Tajvanom bilo koje zemlje koja ima diplomatske veze sa Kinom, saopštio je portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Mao Ning. On je upozorio Sjedinjene Američke Države da ne narušavaju mir i stabilnost širom tajvanskog moreuza. Zapadni mediji ranije su izvestili da Pentagon priprema posjetu McCarthyja Tajvanu, a takvi izvještaji dolaze u trenutku kada republikanci u predstavničkom domu planiraju da suprotstavljanje Kini postane glavni fokus nove republikanske većine u donjem domu američkog kongresa.